Poštovani gledalci, dobar dan, Vesti televizije Jasenica, 27. decembar, ja sam Bojan Živković. Kako televizija Jasenica saznaje, opština Smederevska Palanka dobila je 60 miliona dinara iz budžetskih rezervi Vlade Republike Srbije. Ova značajna finansijska pomoć dobro će doći lokalnoj samoupravi u Smederevskoj Palanci koja je u velikim dugovanjima ili za razvoj i realizaciju projekata ili za saniranje dugova. Kako saznajemo, ovaj novac trebalo bi da bude na opštinskom računu do kraja tekuće sedmice. A kako smo saznali od nadležnih iz privremenog organa, obavljaju se i nastavljaju aktivnosti na sanaciji putnih pravaca i kolovoza na teritoriji Smederevske Palanke. Prema ranije utvrđenom planu, ekipe preduzeća za puteve Požarevac danas rade na sanaciji putnih pravaca i ulica na teritoriji mesne zajednice Kolonija, kao i u centru Smederevske Palanke na početku Šulejićeve ulice. Zbog toga je saobraćeni inspektor doneo rešenje o zatvaranju Šulejićeve ulice dela od 7 do 15 časova. Planirano je da se obave radovi od početka Šulejićeve ulice i raskrsnice sa ulicom Vuka Karadžića pa do raskrsnice Šulejićeve ulice i ulice Rade Šišković. Takođe, kada je u pitanju završetak radova na sanaciji kompletnog kolovoza, trotoara i pratećih objekata ulici Vuka Karadžića, postavljene su zaštitne ograde oko drvoreda koje bi trebalo da omoguće da se stabla razvijaju na pravi način. Zavičajna novinarska kuća Pere Todorovića u Vodicama, završetak izgradnje. Kako smo dobili informaciju od nadležnih iz Zavičajnog udruženja Vidovača i udruženja novinara Srbije, obavljeni su radovi na malterisanju unutrašnjosti kuće i enterijera, zahvaljujući firmi Stojanović i Svilanjca. Inače, projekat izgradnje novinarske kuće Peri Todoroviću, utemeljivaču srpskog novinarstva, počeo je 2011. godine. Informacije sa teritorije opštine Rača. Nastavljen je projekat dodele sedišta za automobile, za bebe, za novorođenu decu na teritoriji opštine Rača. Obavljena je tim povodom svečanost u sali Skupštine opštine, a kako je istakao čelnik lokalne samouprave Nenad Savković, ova praksa biće nastavljena i u narednom periodu u cilju povećanja nataliteta u ovom šumadijskom gradu i šumadijskoj opštini. Informacije iz predškolske ustanove Čikajo ova Zmaj, priredbe u vrtićima povodom nove godine su u gro planu ove sedmice. Mališani i vaspitači u svim gradskim i seoskim vrtićima su se potrudili da na pravi način dočekaju novogodišnje praznike. Pripremljene su priredbe koje će biti organizovane u svim vrtićima do kraja tekuće sedmice. Fudbalski klub Jasenica 2017 može se podičiti dobrim rezultatima u ovoj godini. Mlađe kategorije, pre svega pioniri i omladinci, takmičili su se u ligama na teritoriji Fudbalskog saveza regiona Zapadne Srbije. Povodom završetka godine opriličena je svečanost, novogodišnji koktel i podela kalendara svim mladim fudbalerima. U Jasenici 2017 kažu da će u narednoj godini nastaviti praksu omasovljenja škole fudbala i rezultata i stvaranja igrača i talenata kojih ima u našem gradu. Kako kažu meteorolozi, do kraja dana očekuje nas uglavnom suvo i vetrovito vreme. Sutra na oblačenje uz moguću slabu kišu, a u košavskom području duvaće slab do umeren jugoistočni vetar. Poštovani gledaoci, bile su ovo Vesti televizije Jasenica za 27. decembar. Želim vam ugodan dan.